U naseljenim mestima Šidske opštine na svim zelenim površinama i izlastištima danas je obavljen tretman prskanja krpelja. Tretman je obavljen uređajima sa zemlje kako bi se zaštitilo stanovništvo i životinje od ove vrste parazita. Na osnovu vremenske prilike zahteva građana i zakonske procedure, opština Šid je organizovala tretman krpelja na zelenim javnim površinama, parkovskim površinama, igralištima za decu, prilazima, javnim ustanovama i svim onim mestima gdje bi krpelji mogli i gdje postoje i razvijaju se. Opština Šid je za ovo izdvojila određen broj sredstava i tokom današnjeg dana vrši se tretman krpelja na naznačenim površinama. Ovo je samo jedna od akcija koja je lokalna samouprava sprovodi u cilju zaštite ljudi i materijalnih dobara na teritoriji opštine Šid. I ovim putem se zahvaljujem naravno i pokrajinskoj i republičkoj administraciji koja nam je pomogla u realizaciji ovih projekata. Kako su najavili iz komunalne inspekcije opštinske uprave u Šidu, početkom jula planira se tretman larvi komaraca, o čemu će javnost biti blagovremeno obaveštena.